Dame i gospodo, to je sve. A sada, standing ovation za našu fudbalsku reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Evo, to je to, čuli smo sada i za fudbalsku, odnosno nogometnu reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Sinoć fenomenalna pobjeda, lijep početak kvalifikacija, ali kaže, ne treba padati u preveliku euforiju. Utakmica po utakmicu. Poklon će dobiti Edin Džeko, koji je jučer postao najbolji strelac nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine svih vremena. 24 gola popularnog dijamanta ili Jacksona. I evo obuće dres. Ovo je lijepo vidjeti. Vjerovatno dvojica najboljih sportista Bosne i Hercegovine u ovom trenutku. Dvije takve zvijezde evropskog nogometa i košarke, Teletović i Edin Džeko.